Novom Sadu zbog snega otežan saobraćaj, zimska služba javnog komunalnog preduzeća Put u ovakvim vremenskim uslovima čisti samo puteve prvog i drugog prioriteta, jer je sa postojećim kapacitetima nemoguće uklanjati sneg i sa manje prometnih saobraćajnica, kaže PR Puta Jelena Stojsavljević. Posle saobraćajnih nezgoda koje su se dogodile u toku jučerašnjeg dana u Klinički centar Vojvodine primljeno je 20 pacijenata, od kojih su 3 zadržane u urgentnom centru sa teškim telesnim povredama. Veliki snežni nanosi gotovo su paralisali saobraćaj u gradu u prepodnevnim satima. U tim uslovima povećan je broj saobraćajnih nezgoda i padova su ugrađena, što znači i više posla za zdravstvene radnike. U hitnoj pomoći kažu da za sada uspevaju da stignu do svih adresa sa kojih im stižu pozivi. I pored svih okolnosti, hitna funkcioniše normalno, ali kretanje je otežano, pa im je neophodno malo više vremena da stignu do pacijenata, kažu u toj službi. Ukoliko sneg nastavi da pada, postoji opasnost da vozila hitne pomoći neće moći da stignu na sremski deo grada. Javno gradsko saobraćajno preduzeće Novi Sad obaveštava korisnike usluga da se javni gradski i prigradski saobraćaj zbog snega koji neprekidno pada u poslednje 24 časa odvijaju otežano i usporeno. Prema podacima dispečerskog centra od 12 časova trenutno je obustavljen polazak na liniji 84 prema Grabovu, dok vozila na liniji 74 prema Popovici od 9 sati 30 minuta saobraćaju do Mošinja Vile. Autobusi na liniji 78 zbog stanja na kolovozu ne saobraćaju do Beočin sela. Na linijama u gradskom saobraćaju javni prevoz se odvija usporeno uz manja kašnjenja koja su posledice opreznije vožnje. Sa međumesne autobuske stanice informacija da za sada nema otkazanih polazaka, uz napomenu da su za sada evidentirana kašnjenja u dolasku u proseku od 30 do 60 minuta. Javnogradsko saobraćajno preduzeće Novi Sad apeluje na sve učesnike saobraćaju da prilagode vožnju stanju na kolovozima. Kako saopštavaju iz saobraćajne policije, sinoć je na novosadskim ulicama bilo preko 20 saobraćajnih nesreća, u kojima je 7 osoba lakše povređeno. U urgentnom centru povećan je broj lekarskih intervencija zbog padova na ledu. U Skupštini Vojvodine potpisani su ugovori sa predstavnicima 52 opštine o regresiranju dela troškova boravka u vrtićima. Novi Sad je ovim ugovorom obezbedio 24 miliona kojima će se regresirati polovina troškova boravka u predškolskoj ustanovi za 1600 mališana koji se vode kao treće, odnosno četvrto dete u porodici. Porodici Marinković, koja je pre nekoliko meseci dobila trojke, imaju stariju ćerku, grad je na korišćenje dodelio stan od 100 kvadrata. Oni su do sad živjeli u duplo manjem stanu, pa su se oduševljenjem dočekali vest da će u budući imati 4 spavaće i veliku dnevnu sobu. Trenutno se stan priprema za useljenje, a opremanje finansira Razvojna banka Vojvodine. Iako ne postoje precizni podaci u tome koliko je u Srbiji raširena web prostitucija, postoje indicije da ne tako mali broj, pre svega maloletnih devojaka, na ovaj način zarađuje novac. Provokativne slike i snimci uglavnom se nalaze na stranim sajtovima, ali postoji desetak web adresa na srpskom na kojima se nalaze slike i videozapisi maloletnih devojaka iz Srbije. Iako se o ovoj temi malo govorilo u javnosti, zahvaljujući medijima, a u saradnji sa ombudsmanom, uskoro će biti sprovedeno veliko istraživanje koliko je ovaj vid prostitucije kod nas zastupljen. Na sajmu turizma u Beogradu, koji se održava pod sloganom 3-1, učestvuju i grad Novi Sad i turistička organizacija grada. Strategija razvoja turizma Novog Sada bila je tema panel diskusije na kojoj su pored gradonačelnika Igora Pavličića učestvovali i predstavnici Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj, kao i predstavnici turističke organizacije Srbije. 33. Međunarodni sajam turizma otvoren je juče i traje do 27. februara. Sutra oblačno, hladno, moguć sneg. Temperatura od -5 do 0 stepeni.